بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء مرسلين أما بعد Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu te bareke ve taala i neka njegov mir i spas na ovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove i na sve one koji slijede dobro sunnjeg dana ma ba'da. Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Draga braćo, uvažene sestre, Ebu Hureyra, jedan od velikih ravija islama, pojasnio je praksu Resula sallallahu alaihi ve sellem. Kao što to bilježi Imam Nesai i isto tako Imam Ahmed, i hadis je vjerodostojan. Pa kaže, praksa Resula sallallahu alaihi ve sellem je bila. Znači, Resul sallallahu alaihi ve sellem je uobičavao to da radi. Da bi svoje ashabe, drugove, donosio bi mu štuluk, odnosno radosnu vijest da im dolazi mubarek mjesec Ramazan. I čak više određeni islamski učenjaci, kao što je Ibn Ređeb Hanbeli, kažu da ovaj hadis ukazuje da ljudi mogu jedni drugim čestitati dolazak mubarek mjeseca Ramazana. Pa bi im Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio: "Lekad ja'a shahru Ramadan." Govorio bi Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Došao vam je mjesec Ramazan." Ali u stvari nije došao mjesec Ramazan. Pa kažu islamski učenjaci, jedan od vidova izražavanja u arapskom jeziku je i to da govoriš o budućnosti sa prošlošću. Zašto? Da bi onaj koji sluša stekao dojam da je se to desilo i da je to završeno. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, došao mi je Ramazan, odnosno u stvari on dolazi, a koliko je se on približio i koliko je on važan, trebaš da to shvatiš da je Ramazan već došao, da je nastupio. I nakon toga kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, pojašnjava određene vrijednosti ovoga mjeseca Ramazana. I odmah na početku hadisa kaže, kad je rekao došao vam je mjesec Ramazan, kaže došao vam je mjesec ili šehrun mubarek. Mjesec koji je mubarek, odnosno beričetli. Možda sada i ne treba pojašnjavati šta znači beričet. Svi vi dobro znate, kaže nešto malo pojel doprinio, ali kaže to je puno. I zaista mjesec Ramazan je mubarek. U kojem smislu, u kojem segmentu, kaže islamski učenjaci, i po pitanju da ide dunjaluka, ali isto tako po pitanju ahireta, i to je osnova. I vi primjećujete da u mubarek mjesecu Ramazanu, po pitanju privređivanja, po pitanju nafake, po pitanju drugih dunjalučkih stvari, da Allah tabaraka ve ta'ala dadne beričeta. A sa druge strane, mubarek mjesec Ramazan, zaista je mubarek po pitanju ahireta, odnosno nagrade, odnosno Allahovo zadovoljstva. Naći ćemo i ibadete koji su svojstveni i drugim mjesecima, znači nalazi se u mubarek mjesecu Ramazanu, od sadake, od namaza i slično tome. Ali međutim, kao što kažu islamski učenjaci, čak i nagrada za te ibadete koji nisu svojstveni mubarek mjesecu Ramazanu, njihova nagrada ko Boga se uveličava. Ali dolazi mubarek mjesec Ramazan sa ibadetima koji nema osim u mubarek mjesecu Ramazanu. I ako te prođe, jel me prođe mjesec Ramazan, taj se ibadet ne može više nadomjestiti. Post, kao što će kasnije reći Resul sallallahu alejhi ve sellem, jedini post koji nama muslimanima obaveza važda postimo je Ramazan. Kada prođe Ramazan, odmah ti je prvi dan haram da postiš, nema više prilike, barem je haram da postiš. Taravija namaz, sunet, znači jest da ima kijamu lejl, ali taravija namaz u tome obliku svojstva nam u barak mjesecu Ramazanu. Lejletul kadr nemaj, samo Ramazanu.
Isto tako itikaf nema ga samo, ga ima u Ramazanu. I zato je Mubarak, mjesec je Mubarak zaista. I mjesec sezone za dobra djela i ibadete. I zato, kao što se prenosi u hadisu, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem jednoga dana ispinjao se na minber. Znači ima različitih formi hadisa da je se ispinjao na minber i govorio bi amin, amin, amin. I naravno da je to zainteresovao njegove drugove. Pa su odmah došli kao, o poslanče, što govoriš? Jer zašto? Jer dova Resula sallallahu alejhi ve sellem se uslišava. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, došao mi je Džibril. Inače ima više vidova objave. I kada dođe Džibril sa objavom, ona je vrlo važna. Jer on emin za objavu. Isto kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem emin bio između poslanika i vjerovjesnika, nije isto kada dođe Džibril sa objavom i kada se Resul sallallahu alejhi ve sellem na druge načine mu dođe objava, dan mu dođe, uđe mu srce ili mu dođe objavi, pa ono poznato stanje Resula sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, došao me Džibril, pa je rekao, o Muhammede, neka propane, neka bude nesretan onaj koji doživi Mubarek mjesec Ramazan i izađe iz njega i ne bude mu oprošteno, reci amin, kaže, pa sam ja rekao amin. Ovi je riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je Allah tebareke ve ta'ala koji je Rahim i Rahman. Treba čovjek da se zapita, kako to da se traži od Resula sallallahu alejhi ve sellem da upućuje dovu protiv takve kategorije ljudi? Odnosno, kako je ta kategorija ljudi mogla da zasluži kod svoga gospodara koji je najmilostiviji i kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je najmilostiviji? Kako je čovjek mogao to da zasluži kod njih da se uputi dova protiv njega? Malo je takih prilika i malo je tako situacija gdje na taj način ili Islam ili Kur'an, čak Resul da postupa, to je da se mori protiv ljudi. Ili da pojednostavimo, nije lako da zaslužiš da osoba koja je poznata po milosti da mori protiv tebe. Čovjek se treba zapitati šta li sam ja to kod njega zaslužio. Toliko prilika i toliko ibadeta i toliko dana, i čovjek izide, nije uspio on uopšteno sve te ibadete da sakupi, da mu se oprosti, ili pak da uzme određeni ibadet da kaže, ja ipak u ovom ovdje segmentu više mi nekako duša naginje. Ne govorimo o farzima da ostavlja, i bar uzio jedan ibadet i dobro ga istero Ramazanu, izašao da mu se oprosti. I posle svih tih prilika, ama nigdje sebe nisi našao, onda čovjek svan se zaslužuje da se protiv njega uči dova.